Sljedeći natjecatelj ne dolazi iz Češke, ali se češka. Prezentirat će nam freestyle ples s puno atraktivnih skokova, premeta i obrtanja oko svoje osi. Vjerojatno si samouk ili izvodiš nešto? Izvodim nešto. Šta, gimnastičar si inače? Nisam gimnastičar, nešto slično. Što si onda? Bavim se freerunningom. Free running? Free running. To neki s interneta? Da. Ajde da vidimo šta je to. Izvoliš. Evo izvoliš. Izvoli. Hoće nam se predstaviti. Pa ja sam Martin Ratković, dolazim iz Varaždinskih Toplica. Šta radiš ti? Pa sad ću izvesti jednu akrobatsku točku s mojim trampolinom, a inače se bavim freerunningom. Ajde, izvoli. Ajde, stari. Već sada imaš jako puno obožavatelja, a od sad si dobio, ja mislim, pola gledališta ženskog. Svoje obožavateljice, svaka čast. Bravo, Martin. Da. Bio si sjajan. Ja mislim da je to bilo jako kratko, lijepo, efektno.